Krizni štab Bjeljinske bolnice Sveti Vračevi juče je donio odluku o zabrani posjeta u ovoj ustanovi radi sprečavanja širenja zaraze te zaštite ostalih pacijenata, jer broj oboljelih od COVID-a svakodnevno se povećava, rekao je primarius dr. Mihajlo Lazić, šef COVID bolnice. I ono što zabrinjava da je procenat pozitivnih koji sada dostiže čak u nekim danima i do 70% upozorava nas da nadolazi talas za koji, što kažu, koji je na neki način i neizvjestan u kom pravcu će se razvijati, a sigurno će da i u narednom periodu da veći i veći broj ljudi pozitivnih i zaraženih bude na ovom području. Bolnica je spremna. U proteklom periodu su urađene sve potrebne pripreme da se spremno dočekaju novi pacijenti. Trenutno se u Bjeljinskoj bolnici nalaze 4 pacijenta koji su COVID pozitivni. Spremno dočekujemo, nažalost, ove pacijente, ali rad se mora, što kažu. Naravno, i dalje će bolnica Bijeljina faktički biti da li jedina bolnica koja će imati jasno razdvojene COVID i ne COVID bolnicu, tako da bar u ovom sad periodu kada nemamo veliki priliv za koji, što kažu, nadamo se da neće i biti COVID pacijenata, da ćemo redovno održavati sve ove poslove, obaveze za ne COVID pacijenta. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđen 114.101 slučaj virusa korona, a preminule su ukupno 6.402 osobe, od kojih je potvrđen test na virus korona. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 95, u UKC-u je 51, a u ostalim bolnicama 44 pacijenta. Na respiratoru su 4 osobe u kliničkom centru Banja Luka.